I dobar dan, drugari. Veliki pozdrav od tatka i... Sinka! Evo snimamo naš novi videoklip. Zaista, posle dužeg vremena. Evo snimamo FIFA 22. Dok nam izlazi FIFA 23 koji uskoro izlazi. Ali mi da se vratimo u današnjem meču. Evo, kao što vidite, utakmica se igra između Pariza i... Juventusa. Tako je, mi smo birali Juventus jer tu igra naš Vlahović. Imamo protiv Pariza. Sa leve strane je Juventus, sa desne Pariz. To je to, izvoli Sinko. Ekipe su kvalitetne. Tako je, ekipe su zaista kvalitetne. Odlični igrači, da kažemo, i sa jedne i druge strane. Biće ovo zaista dobra utakmica. Vidjet ćemo naš Vlahović, znači šta će durati, da će postići neki gol. Ili uopšte neće. Tako je, znači biće borba do samog kraja. Eto, drugari, to je bilo to, evo sam početak igrice. Također da kažemo, stisnite like. I subscribe. Tako je, to nam puno znači. I evo, igrica kreće, da se vratimo u igrici. Evo napad je kao što vidite trenutno za Pariz, lopte kod Endopea. Ja izgubio loptu, Bonucci uzeo, Bonucci Vlahović. Za kratko, lopte kod Messija. Messi, Kessi. Opa, Messi ide, opet ništa. Udarac Messija u petu minutu, ali golman je siguran, znači obrana. Lopta je išla do Morata, ali je izgubio. Lopta je kod Neymara. Neymar vraća Mendesu. Evo dole vidite sastav ekipa. Evo 8 minut. Zaista, kao što vidite, tvrda utakmica. Za sada ni jedna i druga ekipa uopšte nisu ni uputili šut ka golu. Ni jedna i druga ekipa, znači ni Pariz nije uputio Juventusu, Juventus Pariz, znači tvrda utakmica, nema šta. Sa jakim odbranama. Evo opet kod Rabiota, dodaje loptu Morati, Morata utrčava, ali nažalost daje, kao što Cid uspije da utrči, da kažem, izblokira. Lopte kod Morata, dodaje Vlahović, evo Vlahović kombinuje, puće šut, Vlahović prvi gol. I kao što vidite, Vlahović je putio zaista, da kažemo, dobar šut u skoro 15. minutu. Ali kao što ste videli, znači lopta je otišla preko gola i ostaje dalje 0-0. Evo lopta kod Pereira, lopta Verratti kombinuje sa Hakimijem, ali Rebiot je uklizao dodaje loptu Vlahoviću. Vlahović ide vuče po boku. Uspeo da prođe, ajmo sudije faul. Dobro je. Evo sudije svirao faul, imaćemo free kick. Sada ćemo raditi da li će loptu baciti. Evo, lopta je ubačena, skače. De Ligt je skočio, ali ništa nije uspio da uradi. Evo, napad je za Pariz. Lopta je kod Neymara. Evo, Messi, ali nažalost izgubio je loptu. Lopta je kod Vlahovića. Dodao loptu Morati, evo Morati je sam, ali i offside. Nažalost, evo kao što je bilo i offside, sviran. Znači da kažemo, evo 25. minut. Utakmica tvrda. Bez, da kažemo, nekih ozbiljnih šansi. I za jedan i drugi klub. Mi pokušavamo, Sinko pokušava da probije. Ali obrana je jaka, Parižana. Evo, šut jedan, šut drugi, izblokiran. Lopte kod Pereire, Messi. Evo lopte kod Mendesa, Mbappéa. Mbappé prolazi po sredini, dodaje loptu Neymaru. Neymar ide po boku. Vraća loptu u Mendesu. Mendes je u samom uglu, pokušava da ubaci loptu. I uspeje Mbappé. Opet Mbappé u kaznenom prostoru, loptu vrti. I sada ćemo vidjeti šta će biti. Evo napad i dalje, kao što vidite traje za Pariz. Messi. Uspeli smo da okliznemo, da uzmemo loptu. Napad je za Juve, lopta je za Vladu.
Vlahović, Vlahović je prošao. Evo, 100% šansa, Vlahović prigomara, puće šut. I 1-0, evo, isplatilo se. Pogledajte kako lepa zvezda Vlahovića. Pogledajte žan replay, kakav gol Vlahovića. Evo, još jedno. Ovo je bio autogol, mislim. Tako je, autogol. I 1-0, Vlahović je postigao gol u 40. minutu, zaista tvrda utakmica. Morata šut, ali Donnarumma je bio zaista odličan na visini zadatka, ali korner, još ništa nije gotovo, ništa, lopta je otišla Donnarummi u ruke, tako i dalje vodimo 1-0. Tako je. Mendes, Vlahović! Ništa. Kakva šansa za Vlahovića, nažalost je promašio. Ali nema veze, 1-0 i dalje vodimo. Evo 45. minut kao što vidite. To je to. I evo, dragi gledaci, to je to poluvreme. Eto, želeli smo samo da podelimo jedan videoklip. FIFA 22, pošto nismo dugo snimali. Evo, kao što vidite, Dušan Vlahović je trenutno u kadru, on je postigao gol za 1-0. I eto, dragi gledaci, to je to, Juventus Paris 1-0. Vlahović 39. minut. Također da kažemo, stisnite like. Like i subscribe. Tako je, veliki pozdrav od tatka i... Sinka. Ćao, drugari.